sportsko društvo i crkva Sveti Simeon Mirotočivi organizuju turnir u malom fudbalu Mini Srbijada Las Vegas od 17. do 19. februara. Igra se u tri divizije, bogate nagrade, uplata po ekipi $200. Uz dobar fudbal i bogatu trpezu, goste će zabavljati Dragana Jović i Dragana Carić uz pratnju Neše Tomića. Medijski sponzor turnira Plus Radio US. Informacije na 725 219 9642. 725 219 9642.